Na republičkom takmičenju učenika srednjih škola iz matematike pobjedu je odnio Dušan Garić, maturant Dobojske gimnazije, osvojivši maksimalnih 100 bodova. Takmiči se priča još od 8. razreda i na svakom je ostvarivao zapažene rezultate. S obzirom da je maturant, opredijelio se i koji će fakultet upisati, finansijsku matematiku u Beogradu. Matematika je najčešće omraženi predmet kod svih đaka, a ovaj mladi Dobojli objašnjava zašto je to tako. Dosta učenika ima rupa u znanju, pa dosta primijetio sam moj drugi razred, imaju često frustracije kada se sretnu s matematikom pa misle da moraju previše odjedan put naučiti, pa najbitnije pogotovo u osnovnoj školi redovno pomalo rad matematiku i ne bi trebalo biti nikom problem. Gradonačelnik Doboja primio je ovog mladog matematičara te mu uručio novčanu pomoć za predstojeće takmičenje. Mlade, uspješne i talentovane ljude koji su u Doboju donijeli značajne rezultate i te kako treba podržavati, istakao je gradonačelnik Doboja. Dušan je maturant gimnazije i mlad čovjek koji sigurno će u narednom periodu puno doprinijeti. Ja mu želim naravno i da fakultet što prije završi, da se vrati u grad Doboje, jer nam trebaju mladi ljudi koji upravo imaju ove kvalitete. Gimnazija Jovan Dočić u Doboju je i prije deceniju imala učenika koji se isticao iz matematike, ali niko do sada nije postigao uspjeh kao Dušan. Imali smo učenika koji je bio na Balkanijadi, ali nismo imali ovakvog nivoa kao što je postigao naš Dušan, koji je ujedno i naš ponos. Moram da kažem da je Dušan inače i đak generacije, tako da on je svestran. Jeste da je matematika njegova ljubav, ali on je iz svih predmeta tako dobar i iz svih predmeta se ističe. Svjetska olimpijada iz matematike za srednjoškolce bit će održana u Londonu od 11. do 22. jula.